بسم الله الرحمن الرحيم. غرد يا شبل الايمان. اسلامسكي داوودسكي سيرفيس اونلاين ستوديو دين www.studio-din.com представля الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nastavljamo družiti se sa poglavljem o zabranama i stigli smo do 253. zabrane u kojoj Imam Nevevi kaže: Bab dževaz la nebadi ashabil ma'asi gajra mu'ayyinin, o dozvoli proklinjanja pojedinih grešnika, ali uopćeno, a ne pojedinačno. Znači, u prošlom poglavlju Imam Nevevi govorio nam je da je zabranjeno proklinjati bilo kojeg čovjeka poimenično, ili životinju, ili bilo šta drugo. Znači, svejedno radilo se o čovjeku koji je musliman ili nije, zabranjeno je proklinjati ga. Zbog čega? Zbog toga što uvijek postoji mogućnost i vjerovatnoća da će taj čovjek vratiti se Allahovom putu i da će vratiti se teobom i pokajanjem svome gospodaru. Nakon tog poglavlja Imam Nevevi govori nam o sljedećem propisu, a on glasi da je dozvoljeno, znači nije dozvoljeno pojedinačno, ali je dozvoljeno proklinjati pojedine grešnike uopšteno. Znači bez spominjanja imena, ličnosti i tako dalje. Pa kaže nam Allah dželešanuhu u suri Hud u 18. ajetu: Ela la'natullahi al-zalimin, neka je Allahovo prokletstvo na nasilnike. Znači Allah dželešanuhu ovdje nije imenovao nikoga, nego je spomenuo nasilnike uopćeno, znači na bilo koje nasilnike. U drugom ajetu u suri Al-Araf rekao je Allah dželešanuhu: فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ أَلَّعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ, i između njih javio se oglasnik koji je rekao: neka je Allahovo prokletstvo na zulumčare, to jest na nasilnike. Nastavlja Imam Nevevi dalje i kaže nam: وَثَبَتَ فِي الصَّحِيحِ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ لَعْنَ اللَّهُ الْوَاسِلَ وَالْمُسْتَوْسِلَ وَأَنَّهُ قَالَ لَعْنَ اللَّهُ آكِلَ الرِّبَى وَأَنَّهُ لَعْنَ الْمُصَوِّرِينَ وَأَنَّهُ قَالَ لَعْنَ اللَّهُ مَنْ غَيَّرَ مَنَارَ الْأَرْضِ أي حدودها, وأنه قال لعن الله السارق يسرق البيضة, وأنه قال لعن الله من لعن والديه ولعن الله من ذبح لغير الله i tako dalje. Dalje u nastavku Imam Nevevi spominje nam ukratko neke hadise u kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prokleo pojedine grešnike. Pa u jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: neka Allah prokune onu koja pravi kosu ili nameće kosu, i onu koja traži da joj drugi neko nametne kosu, to jest produži joj kosu, umetne, stavlja takozvane umetke i tako dalje. Znači u tom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nikoga imenovao, ali te žene koje to rade i koje traže da im se to radi, znači stavljaju umetci u kosu da bi izgledala duža ili da bi izgledala bujnija kosa i tako dalje, prokleo ih je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kažu naši učenjaci, isti propis znači za umetke u kosi je i za periku. Znači periku u tom slučaju nije dozvoljeno nositi, jer je propis isti u vezi sa tim. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prokleo onoga koji jede kamatu: la'anallahu akila riba, Allah je prokleo, ili neka Allah prokune onoga koji jede kamatu. A u vezi s kamatom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prokleo onoga koji uzima kamatu, onoga koji daje kamatu, onoga koji zapisuje kamatu i onoga koji svjedoči kamati. Znači sve u vezi sa kamatom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prokleo, i bez ikakve sumnje kamata je jedan od velikih grijeha,
i od posljednjih zabrana koje su spuštene i za koje je Allah Dželešanu rekao da će oni koji se bave kamatom probuditi se kao iz kaburova, naime kao oni koje je šeitan izbezumio svojim dodirom. U trećem hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme prokleo je one koji prave kipove i slikaju slike. Naravno, misli se na slike živih bića, kao što je čovjek, životinje, melek, džini ili slično. Znači, ono što ima živa bića, a ono što je priroda, naravno, to je dozvoljeno slikati. Da li u to ulazi fotografska slika, znači slikanje fotoaparatom i slično? Dosta učenjaka danas smatra da ne ulazi i da je to izuzeto, znači ne odnosi se na zabranu, iako je bolje to izbjeći i ne baviti se tim. Koliko god je to moguće, osim kada se mora i za potrebu. U sljedećem hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme prokleo je onoga koji mijenja međe. La'anallahu men ghayyara menara al-ard. Znači, neka Allah prokune onoga koji mijenja granice između zemlje, dva posjeda. Znači, oni koji u svoj posjed nepravedno uzimaju dio tuđeg zemljišta, neka znaju da nisu ni na kakvom šićaru. Zbog dva razloga. Prvi razlog je ovaj hadis u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prokleo onoga koji to radi, a drugi razlog je drugi hadis, naime u sahihu koji je prenesen, u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao da onaj ko bude uzeo pedal nečije tuđe zemlje, bit će mu na kijametskom danu okačeno za vrat sva ta zemlja u dubinu 7 zemalja. Znači, kroz sve te zemlje bit će čovjeku natovareno na vrat da pred svim ljudima to nosi i na taj način pokaže da je on uistinu nepravedno tuđu zemlju prisvajao, mijenjajući mejnike, granice ili međe, kako to u našem narodu se zove. Neki učenjaci u komentaru ovoga hadisa kažu da hadis podrazumijeva menar al-ard, da su to znakovi na putu. Znači, da ulazi u ovu zabranu i ovo prokletstvo i onaj ko ljude skreće sa pravog puta mijenjajući znakove na putu. Naime, ljudi obično postave određene znakove kako bi raspoznavali pravce puteva kada neko kreće se ka nekom cilju. Naročito je to bilo važno u pustinjama tada, jer zalutati u pustinji znači jednostavno krenuti na put bez povratka, i zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme to zabranio. Nema smetnje da i jedno i drugo uđe u ovo značenje, kako to kažu naši učenjaci. Dalje, poslanik sallallahu alejhi ve selleme također je prokleo onoga koji ukrade. La'anallahu sariqa yasriqul bayda. Neka Allah prokune kradljivca koji krade jaje. Ovdje imam Nevevi, naravno, skratio je ovaj hadis, jer je on želio samo da kaže kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prokleo određenu grupu ljudi, a to su kradljivci koji tajno i namjerno ukradu od drugih. A hadis u cijelosti glasi da neka Allah prokune kradljivca koji ukrade jaje pa odsijeku mu ruku, i koji ukrade kanap pa mu odsijeku ruku. I onda su učenjaci došli do jednog problema, a to je jaje ne odgovara ni sabu ili količini imetka zbog kojeg se sjeće ruka inače u šerijetu. Pa kako je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao? Pa kažu, hadis znači da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prokleo kradljica koji ukrade jaje, pa ga krađa tog jajeta navede da ukrade nešto veće i zbog toga mu odsijeku ruku. Znači, to jaje ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme je htio da ukaže na tu naviku, da čovjek kada navikne krasti makar i male stvari, one će ga dovesti do velikih i vrijednih stvari zbog kojeg mu naime u šerijatu naređeno da se odsječe ruka. Prema tome, na to se misli u hadisu, dok neki drugi kažu ovdje da riječ el bejda ne znači jaje, nego da znači šljem ili štit za glavu koji se koristi u borbi, a on inače vrijedi koliko
vrijedi nisab, odnosno količina zbog kojeg je i propisana ta kazna. U sljedećem hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao la'ana Allahu man la'ana walidayhi, neka Allah prokune onoga koji proklinje svoje roditelje. Znači ovdje vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaprijetio i onima koji proklinju svoje roditelje, tako da je to strogo zabranjeno i nije dozvoljeno. Čak nije dozvoljeno ni uzrokovati i biti uzrokom da neko drugi proklinje čovjekove roditelje. Jer kada je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ashabi su se začudili i pomislili su, kažu Allahov poslanici, a kako to čovjek da proklinje svoje roditelje? Znači, zar je moguće da ima ljudi da proklinju svoje roditelje? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da, tako što će proklijeti roditelje drugog čovjeka pa će on njegove. Znači on je uzrokovao da drugi neko proklinje njegove roditelje i zato i zbog toga se smatra grešnim. Znači treba izbjegavati povredu bilo čijih roditelja, a naročito svojih. وَلَعَنَ اللَّهُ مَنْ ذَبَحَ لِغَيْرِ اللَّهِ, i neka Allah prokune onoga ko zakolji kurban ili žrtvu nekome drugome mimo Allahu Đelešanu. Znači i ovaj hadis nam govori i zabranjuje da bilo kakva žrtva, bilo kakav kurban nije dozvoljen nikome osim Allahu Đelešanu. Znači kako kažu naši učenjaci, čovjek može zaklati određenu životinju zbog adeta, to jest zbog jela, i to je dozvoljeno, nema nikakve smetnje. Znači zakolje za svoje potrebe, za hranu i slično. Drugo, da zakolje za ugošćavanje nekoga, dođu mu gosti i zakolje neko hajvanče kako bi ugostio svoje goste, i to je dozvoljeno, čak šta više poželjno, nema nikakve smetnje. I treće je da zakolje neko hajvanče, kravu, ovcu, ovna, kozu i tako dalje ili bilo što drugo kao vid ibadeta, kao vid veličanja toga kome je to zaklano i slično, e to nije dozvoljeno osim Allahu Đelešanu, to je takozvani kurban i nije ga dozvoljeno bilo kome drugome klati. Ono što je rašireno kod dobrog dijela ljudi jeste kada odu nekome da traže lijek od sihira, uroka i slično, ovim neki narede naime da zakolju takvu i takvu životinju na tom i tom mjestu, tom i tom, spominju neka imena i slično, to nije dozvoljeno, to spada pod ovaj hadis i može se odnositi na tu osobu baš ovo prokletstvo koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme spomenuo. U sljedećem hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Man ahdese fiha hadesan aw awa muhdesan falehi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in." Ko u Medini uvede nešto novo, neku novotariju ili kako drugi učenjaci kažu smutnju, nered i fitnet, ili podržava to takvu jednu smutnju ili takvu jednu novotariju, ili one koji izazivaju tu novotariju, daje im utočište, neka je na njega Allahovo prokletstvo, prokletstvo meleka i svih ljudi. Znači ovdje vidimo u ovom hadisu koji je zabilježio Imam Buhari, a i Imam Muslim u svojim zbirkama, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme na ovaj način želio zaštititi Medinu od bilo kakvih smutnji i bilo kakvih novotarija u vjeri. I mi smo svjedoci da je Medina kao grad najduže se održala bez bilo kakvih novotarija i noviteta u vjeri. U sljedećem hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Allahumma l'an ri'la wa dhikwan wa usayya asawallaha wa rasula." Allahu moj prokuni Rijal, Zekuan i Usajje, oni su nepokorni Allahu i poslaniku. Naime, radi se o tri plemena koji su bili nepokorni Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i koji su naime izazvali pogibiju njegovih ashaba koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao da ih poduče Kur'anu, međutim oni su ih presreli i pobili na taj način, izazvali su ovo proklinjanje od strane Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao: "La'anallahu al-yahuda wa attakhadhu qubura anbiya'ihim masajid."
لعن الله اليهود اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. Znači poslanik sallam je u hadisu rekao neka Allah prokune Beno Izraelčane, znači Jevreje koji su uzeli kaburove svojih vjerovjesnika za džamije. To je znači hadis u Buhari i u Muslimu. Također je rekao لعن الله المتشبهين من الرجال والنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. Neka Allah prokune one muškarce koji oponašaju žene i one žene koje oponašaju muškarce. Kažu učenjaci u govoru, riječima, ponašanju, postupcima, odjeći i slično. Znači iz ovoga isto tako zaključujemo da je strogo zabranjeno ženama oponašati muškarce, a i muškarcima da oponašaju žene. Allah Dželšanu je svakog stvorio u njegovom fitretu i u njegovim potrebama i dužni su svi da zadovolje se onim što im je Allah Dželšanu dao, kao što je to Allah Dželšanu ispomenuo u suri Nisa: وَلَا تَتَمَنَّوْ مَا فَدَّلَ اللَّهُ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ. I nemojte priželjkivati vrijednosti i odlike jednih kojima je Allašanu dao drugima, znači da drugi ne priželjkuju ono što je Allašanu dao od odlika, vrijednosti i slično drugima, kako to neki mufesiri kažu, odnosi se na muškarce i žene. Znači sve ove hadise Imam Nevevi naveo je ukratko i rekao nam da će u nastavku knjige sve ih podrobnije spomenuti u posebnim poglavljima, a mi iz ovoga što želimo zaključiti i vidjeti jeste sljedeće: da je dozvoljeno proklinjati određene nasilnike, grešnike uopćeno, znači, a nije dozvoljeno spominjati i proklinjati, znači, pojedinačno neke ljude koji to rade. Prema tome, ako bismo vidjeli da neko ima od nekih od ovih osobina pri sebi, nije dozvoljeno nama reći neka te Allah prokune ili nešto slično, to nije u skladu sa šerijetom i nedoliko je čovjeku da se tako obraća drugom, a Allah najbolje zna. Nastavlja dalje Imam Nevevi govoriti o zabranama, pa kaže nam: bab tahrim sebil muslim bi gajr haq. Zabranjeno je vrijeđati i grditi i ružno govoriti o muslimanu bespravno. Rekao je Allah dželešanuhu: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا. Oni koji vjernike i vjernice bespravno uznemiravaju za nešto što oni nisu uradili, rade veliki grijeh i veliku potvoru i jasan grijeh. Iz ajeta razumijemo da ukoliko ima razlog, ima opravdanje, znači oni su nekoga uznemirili, ima pravo i njima neko da uzvrati i da ih na neki način uznemiri kao što su i oni drugog uznemirili. Ali ako je to bez njihovog izazivanja i bespravno, znači bez opravdanja, u tom slučaju ajet je jasan i kaže nam da je to veliki i jasan grijeh. A Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufur. Vrijeđati, grditi i ružno govoriti o muslimanu je veliki grijeh, a boriti se protiv njega je nevjerstvo. Znači i ovaj hadis je jasan, što podrazumijeva da osoba koja vrijeđa muslimane, osoba koja vrijeđa drugog bez ikakvog povoda i bez ikakvog opravdanja, veliki je grešnik, što znači da se na nju odnosi ajet, da se njene vijesti ne mogu i ono što ona kaže prihvatati bezrezervno, da se mora dobro provjeriti, kao što je rečeno: kada ida džajakum fasikum bi nebe im fetebejenu, kada vam veliki grešnik fasik, kao što vam hadisu spomenuto, dođe sa nekom viješću, dobro je provjerite. Također njegovo svjedočenje ne prihvata se u sudovima, ne može znači biti svjedok zato što je veliki grešnik, ne može biti svjedok ni prilikom sklapanja šerijatskih brakova i ništa što bi moglo, neke čak zabranjujemo da bude i mujezin, da obavlja bilo kakvu funkciju u džami i tako dalje. Prema tome, sve to ako bespravno, bez ikakva povoda, vrijeđa i ružno govori o drugim muslimanima. Okitaluhu kufur, a boriti se protiv njega je nevjerstvo.
A Ebu Zer radijallahu anhu kaže nam da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: La yarmi rajulun rajulan bil fiski aw al kufri illa irtaddat alayhi illa lam yakun sahibuhu kadhalik. Kada god neki čovjek za drugoga kaže da je veliki grešnik ili nevjernik, to se njemu vrati ako taj nije takav. Znači, ukoliko čovjek za drugoga kaže da je veliki grešnik ili nevjernik, što je vid klevete, to se na njega odnosi ako on nije takav. Znači, ako taj drugi nije uistinu takav, ako je to bez povoda i neopravdano rečeno. Prema tome, ovaj hadis nas uči i podrazumijeva od nas da druge ne klevetamo i ne govorimo za njih da su takvi i takvi, ukoliko uistinu nema potrebe za tim i nema dobrog dokaza. Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: El mustabani ma qala fa'al al badi minhuma hatta ya'tadi al mazlum. Sve što kažu dvojica koja se međusobno svađaju i govori ružno jedan drugom, za sve će to snositi prvi koji je počeo, osim ako onaj koji je napadnut pređe granicu pa pretjera. Tako nam kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Imam Muslim. Znači, ukoliko se dva čovjeka ili dvije žene posvađaju, sve što ružno kažu, grešan će biti onaj koji je počeo, izazvao taj verbalni sukob. Osim u jednom slučaju, a to je da onaj koji je napadnut pretjera i uzvrati više nego što je njemu rečeno. Prema tome, iz ovog hadisa razumijemo, osim znači snošenje posljedica grijeha, razumijemo i da je dozvoljeno odgovoriti i uzvratiti na uvrede onoga koje je prvi počeo i nije dužan prešutiti. A ako bi prešutio, to je bolje. Također od Ebu Hurajre radijallahu anhu u drugom hadisu preneseno je da je rekao: Utije nebiju sallallahu alaihi ve sellem bi ređulin kad šeribe, kala idribuhu, kala Ebu Hurajre, fa minna dharibu bi jedihi, wa dharibu bi na'lihi, wa dharibu bi thaubihi. فلما انصرف قال بعض القوم أخزاك الله قال لا تقول هذا ولا تعين عليه الشيطان. Kaže nam Ebu Hurajra da je doveden u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem pred poslanika neki čovjek koji je bio pijan, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: udarite ga. Pa je Ebu Hurajra rekao: neko je rukom, neko sandalom, papučom, neko odjećom i tako dalje. Kada je čovjek otišao, neko od prisutnih reče: neka te Allah ponizi. A onda je poslanik rekao: nemojte tako govoriti i nemojte šeitanu pomagati protiv njega. Ovo nam je prenio Imam Buhari. Znači, iz ovog hadisa vidimo da ne trebamo pomagati drugima prilikom grijeha, i to je jedan veliki moment koji je veoma bitan kada je u pitanju naš odnos sprem drugih koji su zapali u te neke grijehe, jer šeitan je taj koji želi sve nas zavesti. Neko od nas je jači, neko slabiji, nekog Allahu više čuva, nekog manje, ali svi smo dužni potpomagati se na tom putu da se svi sačuvamo šeitanovih spletki i onoga što on želi od nas. I ne smijemo ni u kom slučaju pomagati mu kada su u pitanju ljudi, pa ni riječima ni djelima. I zato kada nekog vidimo da radi neki grijeh, trebamo reći: neka ga Allah uputi, ili Allah te uputio, ili neka Allah dželešanu pomogne ti da se toga kloniš, i slična dova koja pomaže i koja će šejtana poniziti, a ne pomoći mu u njegovom zavođenju tog čovjeka. Znači, to je ono što je bitno, da one koji su upali i zapali u neke grijehe i šeitanove spletke, ne posmatramo da je već gotovo, da više nema za njih spasa i slično, nego da ih posmatramo očima samilosti, očima
s jedne strane zahvalnosti Allahu Đelešanu što nas nije iskušao s tim, a ako nas nije iskušao s tim, iskušao nas je s nečim drugim, jer nema čovjeka koji nije u nekom iskušenju i u nekoj kušnji, i zato trebamo, kada odnosimo se prema drugima i posmatramo grijehe prema drugima, onda da molimo Allah Đelešanu da nas uputi. A ako neko javno to radi i diči se s tim i slično, onda treba razgovarati s njim i pokušati ga odvratiti od tog dijela, jer tako će mu pomoći u njegovoj borbi sa šeitanom. Također je od Ebu Hureyre radijallahu anhu preneseno da je on čuo Allahovog poslanika kad je rekao: "Man kadefe memlukehu bi zina i uqamu alehi l'haddu i umil qiyame illa en jakuna kema kal." Ko svog slugu optuži da je bludnik i da je počinio blud, na kijametskom danu bit će nad njim izvršena kazna za potvoru, osim ako je uistinu bilo tako kako je i rekao. Znači, u ovom slučaju isto tako vidimo kako poslanik sa sallame zabranjuje da se o drugima govori nešto što je ružno, osim ako za to ima opravdanje. Svi ovi hadisi koje smo naveli i navedeni ajet uče nas sljedećem, a to je da o drugima ne smijemo govoriti ružno i da je zabranjeno govoriti ružno, vrijeđati druge i slično, osim kada za to postoji potreba i kada je to zbilja opravdano. A što se tiče grijeha ljudi, mi na njih gledamo sa prezirom kao dijelima, ne volimo ta dijela, ali oni koji rade gledamo očima samilosti, gledamo očima očima kao da su oni koje je šeitan zaveo, i mi moramo im pomoći da se oni spase tog njegovog utjecaja i njegovih zamki i zabluda. Kada nam Imam Nevevi objasnio propis u vezi sa živim ljudima, kako je zabranjeno njima ružno govoriti bespravno i bez opravdanja, naveo nam je poglavlje i kaže nam: bab tahrim sebi la muat bi gari haq u maslaha šara'ije. Zabranjeno je ružno govoriti o umrlima osim kada sa istinom ili ako postoji šerijatski interes. Znači, o umrlima zabranjeno je ružno govoriti osim u dva slučaja: ako je to s pravom, ako je na primjer umrli nekoga uvrijedio ili nekome ostao dužan ili nešto slično, ili ako postoji šerijatski interes, kao što je Imam Nevevi ovdje naveo, kao što je upozorenje da se neko ne povede za njim u novotariji koji je radio ili u grijehu koji je činio i slično. Znači, u vezi sa umrlim, o njima govorimo samo što je lijepo, ako ima nešto lijepo da se kaže o njima, a sve što je bilo ružno, treba to jednostavno da se zaboravi i da se o tome ne govori, osim kao što smo rekli ovdje u dva slučaja. Od Aiše radijallahu anha preneseno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tasubul amwat fa innahum qad afdhu ila ma qaddamu." Nemojte ružno govoriti o umrlima, jer oni su već otišli tamo gdje će sresti ono što su pripremili. Znači, gdje će naći ono što su uradili prije i što su pripremili od riječi, dijela, postupaka i sl. Dalje kaže nam Imam Nevevi: "Nehyu anil idha." Zabrana uznemiravanja drugih ljudi. Allah dželešanu je rekao: "Alladine yu'dhunul mu'minina wal mu'minat bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubin." Oni koji uznemiravaju vjernike i vjernice za nešto što nisu uradili, oni veliku potvoru čine i rade i veliki jasan grijeh. A od Abdullaha ibn Amra ibn al-As radijallahu anhu preneseno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "El muslimu men selim el muslimune min lisanihi ve yedi, vel muhajiru men hajara ma neha Allahu anhu." Musliman je onaj od čijih su jezika i ruku mirni drugi muslimani, a muhađir je onaj ko ostavi ono što je Allah zabranio. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje hvali muslimana koji ne uznemirava druge muslimane svojim riječima i djelima, znači ne gibeti ih, ne kleveće ih, ne vrijeđa ih, i što se tiče njegovog jezika i njegovog govora, drugi muslimani mogu mirno spavati. Također,
drugim postupcima isto tako ne uznemirava ih niti rukama, niti nogama, niti znači ne krade od njih, ne uznemirava ih očima isto tako, ne gleda u njihove avrete, u ono što oni ne bi voljeli da drugi ljudi vide i slično. Znači što se tiče njega, ostali muslimani su mirni i mogu mirno spavati. To je pravi i dobar čestit musliman. A ko je muhađir, kaže nam poslanik, ko ostavi ono što je Allahu zabranio. To je ta takozvana hidža koja vrijedi i koja je vađi u svakom trenutku i vrijedi do kijametskog dana. Također od Abdullaha ibn Amra ibn al-Hasa radijallahu anhu preneseno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yadkhul al-janna فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه." Ko želi da bude udaljen od džehennemske vatre i uđe u džennet, neka ga smrt zatekne, a on vjeruje u Allaha dželešanu i u sudnji dan, i neka se ponaša sa ljudima kao što bi volio da se oni ponašaju prema njemu. Znači, ovaj hadis aludira na ajet koji Allah dželešanu spomenuo: "Fema zuhziha anin nari wa udhila al-dženneta faqad faz." Ko bude udaljen od džehennema i ušao u džennet, on je taj koji je uspio. I kao da nam kaže, ako želite uspjeti to što je spomenuto u tom ajetu, treba da uradite sljedeće: da vjerujete do smrti da u Allaha dželešanuhu, da Allah dželešanuhu gospodar, da on vlada svim, da on upravlja svim, da Allah dželešanuhu ima lijepa imena i savršena svojstva, savršene osobine, potom da Allaha dželešanuhu obožavate samo i isključivo njega i nikoga drugoga svim vidovima ibadeta, srcem, svojim imetkom, svojim tijelima i slično, i ponašajte se s ljudima kao što bi željeli i voljeli da se ljudi ponašaju prema vama. Znači, vidite ovdje kako ovaj dio drugih hadisa ukazuje koliko je važno lijepo se ponašati prema drugima, jer poslanik selem je spomenuo to u istom kontekstu vjerovanja u Allaha dželešanu i u kijametski dan, a kada se nešto spomene u istom kontekstu ukazuje na važnost drugog iako nisu na istom stepenu. Prema tome, nema nikakve sumnje da svaki čovjek volio bi da ga drugi ne uznemiravaju, da se prema njemu najljepše ophode riječima, postupcima, da nisu namršteni kada ga sretnu, nego da ga lijepo pozdrave i ispitaju se s njim. Prema tome, treba i on tako da postupi, a nije pravedno očekivati od drugih nešto što i sam ne daš. Dalje nastavlja Imam Nevevi učiti nas u vezi sa propisima, u vezi sa održavanjem dobrih i prijateljskih veza, pa kaže nam: zabranjeno je međusobno se mrziti, kidati međusobne veze i okretati leđa jedni drugima. Kaže Allah dželešanu: innamal mu'minuna ihva, samo su vjernici braće. U drugom ajetu opisujući ashabe rekao: adilletin alel mu'minina, a izzetin alel kafirin. Skromni su i ponizni u svom odnosu sa vjernicima, a ponosni su prema nevjernicima. U trećem ajetu Allah dželešanu je rekao: Muhammedun Rasulullah, walladina mahu ašidda alel kufar ruhama ubejnehum. Muhammed je Allahu poslanik, a oni koji su s njim, znači sahabi, i oni koji će doći posle njih, i snažni su prema nevjernicima, a samilosni su međusobno. A Enes radijallahu anhu kaže nam da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: la tebagadu, wa la tehasedu, ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا عباد الله إخوانا ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. Nemojte se mrziti, nemojte jedni drugima zaviditi, nemojte jedni drugima leđa okretati i nemojte međusobne veze kidati. Allahovi robovi, budite braće. Nije dozvoljeno muslimanu da izbjegava svog brata, drugog muslimana, duže od 3 dana. Ovaj hadis su nam zabilježili imami Buhari i Muslim u svojim zbirkama.
Znači hadis nam zabranjuje, kao što vidimo, bilo šta što bi nam moglo narušiti dobre i lijepe međuljudske odnose, pa kaže nam nemojte se mrziti, nemojte jedni drugima zaviditi, znači željeti da blagodat koju je Allah Dželešanu dao drugome ti želiš da to nestane i da promijeni se to, ta njegova blagodat. Nemojte jedni drugima leđa okretati, to jest kada sretnete da jedan okrene glavu na jednu stranu, drugi na drugu stranu. Nemojte međusobne veze kidati na bilo kakav znači način i budite prava braća. Na kraju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže nam opis ili vasijet, oporuku koja sadrži sve prethodno navedeno i još mnogo toga drugog. I na kraju jedan propis za koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da nije dozvoljeno čovjeku izbjegavati drugog čovjeka ako se posvađaju ili ako dogodi se nesporazum među njima, nije dozvoljeno da to traje duže od 3 dana. Znači dužni su oba, znači obje strane zavađene, dužni su da se izmire najkasnije za 3 dana. Prema tome, sve preko 3 dana bit će grešan onaj koji ne bude se htio pomiriti. A koji se od njih pomiri prije i pruži svoju ruku prije drugog, on je bolji. A Ebu Hureyre radijallahu anhu kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Tuftahu abwabul dženneti yawmal ithnaini wa yawmal khamis, fayughfaru likulli 'abdin la yushriku billahi shay'a illa rajulan kanat baynahu wa bayna akhihi shahna, fayuqalu anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha." Svakog ponedjeljka i četvrtka otvaraju se džennetska vrata i svakom robu koji ne obožava nikoga osim Allaha bude oprošteno, osim čovjeka koji je posvađan sa svojim bratom pa se kaže za njih dvojicu: sačekajte s ovom dvojicom dok se pomire, sačekajte s ovom dvojicom dok se pomire. Ovo nam je prenio Imam Muslim u svom sahihu. Znači da njihova djela, vidjet ćemo u drugom rivajetu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: tu radul amal fi kulli yawm khamis wa ithnain, djela ljudska svakog ponedjeljka i četvrtka bivaju izložena Allahu dželešanu. Zatim je naveo ostatak hadisa. Znači njihova djela nisu potpuna i nisu u redu, nisu spremni za ulazak u džennet dok se ne pomire. Prema tome, ako imamo neku svađu s nekim, neki nesporazum, nije to vrijedno toliko, to su sve dunjalučke stvari, to su sve stvari koje će proći, koje će nestati. I na kraju dogodi se nekada da ljudi godinama ne govore jedni s drugima, pa čak zaborave nekad i razlog zbog čega to oni ne govore, a još uvijek ne mogu preći preko svog nekakvog inata da bi se pomirili i da bi izgladili međusobne nesuglasice. Prema tome, treba čovjek gledati i na druge stvari. Ako je u vezi sa dunjalučkim stvarima, sve to brzo prođe, brzo prestane i naš inat i naše ostalo moramo slomiti, jednostavno riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem staviti prije i treba nam din i vjera biti preči od svih tih ličnih nekakvih ciljeva, inata i tako dalje. I trebamo preći i prvi mi biti ti koji će pružiti ruku, a ako nas odbije, onda u tom slučaju mi smo s naše strane uradili što možemo, nećemo biti odgovorni za taj prekid odnosa i prekid veze. Također nastavlja Imam Nevevi dalje govoriti nam o tim zabranama i kaže: zabranjeno je zavidjeti drugome na dobro. Tahrimul hased. A šta je to hased? Šta je to zavist? Kaže Imam Nevevi: wa huwa tamanni zawali ni'ma an sahibiha, sawa an kanat ni'ma din aw dunya. Zavist je da želimo da blagodat koja je data nekome, svejedno bila dunjalučka ili vjerska, ode od tog čovjeka, nestane i da je nema više. To je zavist. Allah dželešanu je rekao:
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله زر أني زاويدي ljudima na dobro koje im je Allah dželešanuhu dao. A u hadisu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iyyakum al-hasad, fa inna al-hasad ya'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-nar al-hatab." Au qal al-ushb. Čuvajte se zavisti. Klonite se zavisti, kaže nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer zavist uništava dobra djela kao što vatra uništava ili sagoriva drva ili je rekao travu. Prema tome ovo je prenio Ebu Davud u svom sunenu i neki imaju određene opaske na lanac prenosilaca ovog hadisa i kaže da se nalazi nepoznat prenosilac, ali u svakom slučaju Enesov hadis koji je prethodno spomenut u kome je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pokudio zavist dovoljan je dokaz i navedeni ajet i drugi ajeti koji govori u vezi s tim jasni su da je zavidjeti drugima, znači željeti da blagodati koje posjeduju drugi ljudi nestanu i da odu od njih, strogo je zabranjeno i od toga nema niko koristi osim šeitan koji na taj način unosi razdor, unosi nered, fesad u međuljudske odnose, čak i u porodici. Pa ćemo vidjeti da su Jusufova braća u principu željeli ubiti Jusufa. Znači, zavist može čovjeka dovesti do te mjere da jednostavno dođe i do najgorih situacija, nepoželjnija, to je da razmišlja da ubije drugog, neuzubillah i slično, samo zato što mu zavidi, što ne može imati ono što on ima, ili jednostavno što ta osoba ima blagodat koju ima. Prema tome trebamo se, ako posjedujemo to, kao kažu naši učenjaci, boriti protiv toga, a onoga ko se pokušava riješiti te loše osobine, Allah dželešanu će sigurno pomoći i on će se uspjeti riješiti. Poštovani slušalci, bilo je to sve što smo pripremili u okviru današnjeg izdanja u serijalu Dženetske bašće. Budite sa nama ponovo za 7 dana u istom terminu. Do tada, subhanakallahumma ve bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.